Celebrity Laganice. E, bok Roman, ovdje Mladen iz grupe BOA. Evo moj izbor, tri laganice. Prvo, MS Lake and Palmer, From the Beginning. Drugo, David Bowie, Wild is the Wind. I treće, Urbani 4, Astronaut. Bog Romane, bog slušatelji Laganinija. Moje odabir su Samba Patisantana, Dark Side of the Moon, Pink Floyd. I od naših domaćih Zlatne godine, to smo Zrinko i ja. Bog Romane, ja sam Ake Rahimovski, vi slušate Laganini i moje omiljene tri laganice su Stairway to Heaven, Purple Rain i Za malo nježnosti. Pozdrav Romanu i svim slušalcima i slušateljicama Laganinija. Ja sam Renato Metesti i moje tri omiljene senti stvari su ovak na prvu sad. A mislim, Here Comes the Sun iz Beatlesa, to je remek djelo. Jedina malena, volim te, sakam te, pukam te i doli. I treća je A Gift, poklon od Lou Reeda sa Coney Island, baby. Pozdrav svima i uživajte. Bok Romane, Jurica Pađen na liniji, pozdravljam sve slušatelje Laganini FM radija i evo, koliko kužim, moramo se odlučiti za tri meni najdraže laganice, jel? Znači, velika je konkurencija, teško se odlučiti, ali evo, odabrao sam nešto, nadam se da će se to slušateljima dopast. Od stranih prvo biram Beatlese i The Long and Winding Road, zatim Hendrix s albuma, njegov posljednji album prije smrti, The Cry of Love, pjesma se zove Drifting i smatram da je to ultimativno remek djelo. Pjesma nije s ovog svijeta definitivno, božanska je do ono u svakom svom atomu. I od domaćih ću se odlučiti za Bez mene od Azre s albuma Između krajnosti. Bok Roman, pozdrav slušateljima Laganinija, ja sam Dino Šaran, grupa Letu Štuken. Tri moje omiljene balade su Into My Arms, Nick Cave and the Bad Seeds, Redemption Song Bob Marley i sve će to, o mila moja, Preksti Ruzman i Snjegovi Šaš, Bijelo dugme. Ćao Roman, ja sam Massimo i veliki pozdrav svim slušateljima Laganini FM-a. Slušate moju novu stvar, Neka ti plove brodovi. Bok Romane, pozdrav svim slušateljima Laganini FM-a, ja sam Tina Kresnik, a ovo što slušate je moj novi singl, Jesi li za to? Bok Roman, bok slušatelji Laganinija, ja sam Luce, a vi evo možete poslušati moju novu pjesmu koja se zove Bar još tren. Bok!